Od dana imenovanja opštinska izborna komisija opštine Stara Pazova radi u funkciji obezbeđivanja uslova za sprovođenje izbora zakazanih za 24. april. Do sada je komisija proglasila samo jednu izbornu listu. Do današnjeg dana je proglašena samo jedna izborna lista, koalicija Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje. Za sad nijedna druga izborna lista nije predata. Imamo neke najave da će u narednih dan, dva biti predate možda još dve, tri liste. U toku je skupljanje potpisa podnosilaca izbornih lista, potpisa podrške birača. Rok je do 8. aprila 2016. godine u ponoć. Opštinska izborna komisija zaseda u sali broj 28 u zgradi opštine radnim danima od 8 do 15 časova, a potencijalnim predlagačima izbornih lista je na raspolaganju i broj telefona 022 311 128. Van ovog termina od 8 do 15 časova zasedamo po potrebi, znači po najavi, ako se javi neka izborna lista ili ako ima neki drugi pitanja, tako da je za sada takav raspored rada opštinske izborne komisije. S tim da naravno izborne radnje traju 24 časa, prema tome non-stop je neko iz opštinske izborne komisije u stanju pripravnosti ako zatreba da se sazove komisija i sl. Sa današnjim danom broj birača upisanih u birački spisak u opštini Stara Pazova je 55.912, a birački spisak se može ažurirati do 8. aprila u 24 časa.